Pripadnici MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona, Federalne uprave civilne zaštite i vatrogasci ranije danas su na lokalitetu Bjeliš locirali tijelo nestale Arnele Đogić. Ubice Avdija Selimović i Muris Brkić su predani nadležnom tužilaštu, te je za njih zatraženo određivanje pritvora. Policijski i tužilački organi nastavljaju istražne radnje na rasvetljavanju ovog zločina. Nakon trodnevne potrage pronađeno tijelo Arnele Đogić u mjestu Bjeliš. Posljednji put je viđena u subotu oko 20 sati u Olovu. Misteriozni nestanak mlade djevojke riješen je nakon što su osumnjičeni Avdija Selimović i Muris Brkić predati u nadležnost tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona, gdje su priznali da su ubili 24-godišnju Arnelu, nakon čega su je bacili sa visoke litice u rijeku Stupčanicu. Navodno su Arnela i Avdija bili u ljubavnoj vezi, te se kao motiv ubistva spominje ljubomora. Problemi su nastali nakon što je Arnela odlučila prekinuti vezu, nakon čega joj je Selimović upućivao prijetnje telefonom. Crne vijesti u Vjesniku. Bivša misica osuđena na 2,5 godine zatvora. Nova hapšenja i novi kriminal. Slobodanka Tošić, bivša misica i playboy model, osuđena je na 2,5 godine zatvora zbog toga što je bila član udruženog zločinačkog poduhvata i saučešništva u pokušaju ubistva Đorđa Ždrale 13. aprila 2006. godine. Tošić je uhapšena u akciji Lutka, koja obuhvata 32 osumnjičene osobe, koje su osim ubistava i pokušaja ubistava osumnjičene i za nekoliko pljački koje premašuju 14 miliona konvertibilnih maraka. Tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je i optužnicu protiv službenika Općinskog suda u Sarajevu, Ekrema Bezdroba i Pašage Selimovića. U optužnici se navodi da su počinili krivična djela primanje mita i drugih oblika koristi. Službenici MUP-a Tuzlanskog kantona uhapsili su 6 osoba na području Tuzle i Lukavca zbog sumnje da su u periodu 2015-2016 godina na području Tuzlanskog kantona počinili ukupno 51 krivično djelo krađe i teške krađe. Pretresi su obavljeni na 18 lokacija, a zaplijenjena je određena količina tehničke robe, mobitela i zlata. Sud Bosne i Hercegovine je odbio žalbu tužilaštva BiH, ali i tima odbrane Fahrudina Radončića. Tužilaštvo je u svojoj žalbi tražilo da se Radončić vrati u pritvor zbog navodnih kršenja mjera zabrane, dok je odbrana tražila da se mjere zabrane dodatno ublaže. Radončić nakon ovakve odluke Suda Bosne i Hercegovine ostaje u kućnom pritvoru koji mu je određen prethodnom odlukom Suda BiH. Sud Bosne i Hercegovine odbio je žalbu i prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine da se Fahrudin Radončić vrati u pritvor zbog navodnih kršenja mjera zabrane. Ja sam dobio rješenje da je Sud Bosne i Hercegovine odbio prijedlog tužilaštva koji je naveden u žalbi da se moj klijent vrati u pritvor. Međutim, odbijena je i naša žalba kojom smo tražili da se ublaže mjere zabrane Fahrudinu Radončiću, izjavio je Radončićev advokat. Podsjećamo, nedugo nakon izlaska Radončića iz pritvora iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, najavili su žalbu jer je prema njihovom mišljenju Radončić prekršio mjere zabrane tako što je davao izjave medijima. Mjere zabrane koje su određene Radončiću su zabrana napuštanja adrese boravišta, zabrana sastajanja sa svjedocima koji su saslušani, zabrana davanja izjava medijima, kao i sastajanje ili komuniciranje sa drugim osobama koje su optužene u predmetu Bakir Daudbašić i drugi. Nijedna ni druga strana za ovu odluku Krivičnog vijeća Suda Bosne i Hercegovine nemaju pravo na žalbu. Paradžemati su konačno odgovorili Rejsulu Lemi i Islamskoj zajednici. U svom pismu se pozivaju na presumpciju nevinosti. Pitaju se zašto nemaju isti tretman kao i Radončić. Mi smo svih ovih godina krili razloge razilaženja između nas i Islamske zajednice, jer nismo voljeli da naše sramote gledaju druge. To je bila nesuglasica unutar kuće, za koju smo voljeli da je takvom i ostala. Rečeno nam je da mi želimo da preskačemo neke zvanične instance kada smo tražili da govorimo sa Rejsulemom. Odgovorno tvrdimo da nam nijedan od glavnih imama nije naveo i jednu tačku našeg štetnog djelovanja, nego su nam govorili da se ovi problemi trebaju rješavati na višim instancama unutar Islamske zajednice. Imamo svjedoke koji su spremni da potvrde ove navode. Ne volimo da nas neko optužuje za laž. Optužba za laž je udar na čast, a čast je muslimanu draža od života. I optuženi smo za postupak Amira Selimovića, iako nemamo nikakve veze s njim. On u svom obraćanju ne pravi veliku razliku između Islamske zajednice i nas. Kao što nam se tovari da smo mi bili ti koji su nekoga vrbovali za odlazak u Siriju, pitamo se, ako je to tako, zašto dosad nije reagovalo tužilaštvo? Njima bi bilo plaho drago da posjeduju i
jedan dokaz po ovom pitanju. Vjerujemo da nijedan od nas ne bi bio na slobodi. I kako kod nas ne važi onaj princip presumpcije nevinosti koji važi za Radončića? Vaše neširenje korisnog znanja među ovim narodom, tako da se skoro ne može naći džamija koju vi držite u kojoj su predavanja redovna, uz zabranjivanje drugima da u njima drže predavanja, jer sa eliminacijom neznanja nestaje mogućnost manipulacije. Vaše daleko odstupanje od hanefijskog mehzeba, a na koji se pozivate u stvarima koje vam donose finansijsku korist, na primjer, vaše organizovanje manifestacije Moj umete, na kojoj se pjesmom i muzikom, koja je po riječima Ebu Hanife i njegovih učenika najstrožije zabranjena, obilježilo 600 godina postojanja islama na ovim prostorima. I posljednje, mada ne zadnje, vaša otvorena borba protiv suneta i njegovih obilježja u vašim institucijama, pozivanjem na tobožnje slijeđenje tradicije Bošnjaka, čak i kada ta tradicija potvrđuje te stvari poziva u njih, kao što je slučaj sa zatvaranjem puta ljudima koji imaju duže brade da rade u vašim institucijama, iako se zna da hođa u Bosni nije mogao biti bez brade i vaša borba protiv pokrivanja lica žene muslimanke, iako se zna da više stoljetna tradicija Bošnjaka ovu stvar itekako potvrđuje. Nastavlja se misterija oko Milenka Stanića. Da li je bio ili nije bio na nekoj funkciji? Da li je počinio ili nije počinio neke zločine? Milenko Stanić najavio da će odlučiti da li će odustati od kandidature za viceguvernera Centralne banke BiH. U CDU je negirao da ima veze sa zločinima i optužbama koje mu se stavljaju na teret, uključujući i to da ima veze sa smrću majke Hasana Nuhanovića. Novo je to da je Milenko Stanić imenovan u Upravni odbor Agencije za visoko obrazovanje BiH, gdje je već 4 pune godine. Navodno je urgirano da se nakon slučaja sa imenovanjem Nikole Popleše na hajka smiri, tako što će na njegovo mjesto doći upravo Stanić. Sa prijavama protiv njega se ništa nije dogodilo svih ovih godina, a on nesmetano radi kao profesor na fakultetima u Banja Luci i Bijeljine. U Domu naroda ukinut bijeli hljeb, a ukinut je i onima kojima je jedini obrok. Zbog nebrige onih koji uzimaju bijeli hljeb i koji budžetska sredstva troše na skupe automobile, nemaju obzira prema onima koji jedva preživljavaju dan. Svakodnevno se sve veći broj ljudi javlja u javne kuhinje, a političari raspravljaju kako da dobiju pare za svoj nerad. Bruka i sramota. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je ukidanje takozvanog bijelog hljeba. Glasalo se u izmjeni samo jednog člana pomenutog zakona, a u narednom periodu bi se moglo desiti da se glasa o izmjeni cjelokupnog teksta. Nismo ga dobili na vrijeme. To je bio razlog zašto je ovaj zakon uvršten prošli put u prvom čitanju. U međuvremenu taj sveobuhvatni zakon je došao, on ide u proceduru. Iz tog razloga Klub Hrvata nema namjeru da se izjašnjava za parcijalne dijelove, nego ćemo pričekati sveobuhvatni zakon, te na taj način staviti tačku na ove parcijalne izmjene. Istovremeno, korisnici Merhametove narodne kuhinje u Tuzli blokirali su saobraćaj, jer uz dnevni obrok nisu dobili ni po četvrtinu hljeba. Vlada Tuzlanskog kantona obavezala se da će uplatiti 315.000 maraka dobavljačima, ali to nije učinjeno. Ipak, dobavljači su nastavili sa dostavom. Danas se to nije desilo, tako da su korisnici javne kuhinje morali reagirati. Bili smo primorani da ovo uradimo. Zbog opomena pred tužbu koje dobijamo od dobavljača, vladi smo slali dopise i molbe, ali nisu reagirali. Podijelili smo danas kuhano jelo, ali bez hljeba. Iz vlade TK poručuju da oni ne mogu u cijelosti finansirati rad ovog humanitarnog društva, a zamjeraju im i to što podjelu hrane vrše u samo 4 od 13 opština ovoga kantona. Pozvali su predstavnike Merhameta da pokušaju pronaći i druge izvore finansiranja. Još jedna sramota u Bosni i Hercegovini. 2 godine nakon obavljenog popisa stanovništva još uvijek ne znamo koliko nas ima i koliko nas je bilo onda kad smo se popisivali. Kako je počelo? Oni koji su se popisivali prije 2 godine uskoro će biti ili izvan zemlje ili će i oni dobiti djecu. Sve je moguće u zemlji bosanskoj i hercegovačkoj. BH javnost još uvijek čeka objavu rezultata popisa stanovništva, kao da je svaki apel uzaludan. I kako je moguće da to do dan danas nije objavljeno? Dakle, moje pitanje, kome je u interesu da mi ne znamo koliko ima građana u Bosni i Hercegovini, koliko ima domaćinstava, koliko ima zemljišta u privatnom vlasništvu, koliko ima stanova, koliko ima kuća, koji je prosjek broja članova u domaćinstvima itd. Kome to ne odgovara? Ako je popis urađen po zakonu, znači legalno, i ako je urađen uz preporuke, uz najveće standarde europskih statističkih institucija i tijela,
Zašto to ovdje neko ne usvaja i zašto to ovdje nikome ništa ne znači? Kako je moguće da mi ignoriramo statističke institucije u ovoj zemlji, da ignoriramo naloge Eurostata ili drugih statističkih tijela iz Europske unije? Međunarodni monitoring tim je poručio da se rezultati popisa moraju objaviti najkasnije do 1. jula 2016. godine. Inače, postoji opasnost kako bi rezultati mogli biti poništeni. Podsjetili su i na problem arhiviranja korištenih popisnica. Ti podaci koji su tu prisutni, oni se moraju arhivirati ili u arhivu Bosne i Hercegovine ili u nekoj instituciji, državnoj instituciji, odnosno agenciji za statistiku. Ne mogu se podaci slati u jedan entitet. Molim vas, to su individualni podaci koji se vrlo brzo lako mogu zloupotrijebiti. Predali smo aplikaciju za Europsku uniju, a još se ni popisali nismo. Dokad ćemo sami sebi praštati probijanje rokova koji nam se samo obijaju o glavu? Toliko u 7 u 7. Vidimo se u 8 u Vjesniku 8 u 8. Do tad gledate novu seriju epizoda Mučke.